Nalazimo se u starom gradu Mostara, koji je pod UNESCO-vom zastavom, kao što znamo. I ovaj dio grada krije nekoliko vrlo zanimljivih detalja koji privlače posebnu pažnju. Jedna od tih zanimljivosti je svakako i ova najkraća ulica, dužina je negdje oko 20 metara, a čiji je naziv Kuluk. Upravo smo na dijelu starog grada gdje se na svojevrsnoj tromeđi nalaze tri ulice. Dakle, prilaz je Mala Tepa, od ovog povoda Malog trga ide Kunđiluk, a onda ova mala ulica, odnosno Kuluk. Kada je nekadašnja vlast davala naziv ovoj ulici, imala je potrebu. Ovo je praktično jedan mali sokačić, međutim, vjerovatno je izgrađen kasnije u odnosu na ove druge dijelove i bila je potreba da se da i njoj poseban naziv. Iznad nas nalazi se glavna ulica ili Velika Tepa, paralelno njoj je ova Mala Tepa. Sa te ulice silazi se u stari grad ovom Kuluk ulicom. Sada je vrlo zanimljivo u čemu je ona dobila naziv Kuluk. U to staro vrijeme, ovdje u ovoj ulici se skupljali ljudi, težaci koji su tražili posla. Dakle, ovdje su oni bili neprekidno i onda bi dolazile gazde pa bi njih unajmljivali da rade na njihovim imanjima. Bilo da kopaju, bilo da sade, bilo da ubiru jeli, plodove. Tako da se znalo baš da je put na ovome mjestu da se oni nalaze. I naravno, to se prihvatilo građana i ulica je nazvana Kuluk ulica. Međutim, ovdje je jedna greška napravljena, velika greška prilikom pisanja, tako da tu stoji Kurluk, Kurluk, međutim, ta riječ ništa ne znači. Dok Kuluk znači kulučenje, odnosno rad, dakle, odnosi se na ljude koji su to radili. Ulica ima samo tri numere. Sa ove lijeve strane su brojevi 1 i 3, a sa desne strane je broj 2. Parni i neparni. Dakle, na jednoj dužini do 10 metara pružaju se samo tri objekta. I to je za današnje turiste, bilo da su strani ili domaći, jako zanimljiv detalj, jer navikli smo danas da su avenije po nekoliko kilometara. E šta ova ulica sadrži? Na kraju ove ulice, nekada, za vrijeme tog osmanskog perioda, grad je bio opasan zidinama. U sami grad se ulazilo kroz kapije koje su se po noći zatvarale. Niko nije mogao po noći ući u grad bez provjere. I onda tu je jedna kula bila upravo na ovoj glavnoj ulici, odnosno Velikoj Tepi. Ova grada Mala lijevo je posljednjih decenija služila kao pekara i u njoj se nalazi danas sačuvano ognjište gdje se pekao hljeb. Poslije naredni stari objekat je danas restoran, vjerovatno je tu bilo konačište, jer tu je fluktuacija bila velika, ljudi koji su prelazili preko mosta morali su tu da odmaraju, a sa desne strane je vrlo, vrlo zanimljiv jedan objekat, a to je kafana Evropa. Vidite sada, vrlo je važno saznati, ali to je teško, kad je ovaj objekat dobio naziv Evropa. Kad kažemo kafana Evropa, to nas asocira na nešto što je izazvalo iz okvira tog osmanskog perioda. Jer su u tome periodu te kafane bile jako, jako male, skromnih dimenzija i one su bile prilično neugledne. Međutim, ovaj objekat koji ima jednu etažu, on je većih dimenzija i prilično je bio uređen. Šta nas još veže za ovaj objekat? Čitajući
roman o Aleksi Šantiću, našao sam podatke da je ovdje, u ovom objektu, za vrijeme Austro-Ugarske, i mislim da je ona dobila taj naziv kad su Austrijanci došli, održana je prva pozorišna predstava u Mostaru. Mostar nije tada imao svoje pozorište, ali su, upravo zahvaljujući Aleksi Šantiću i njegovim prijateljima književnicima, na njihov poziv su gostovale putujuće trupe. Oni su stalno putovali i tu je ta održana prva pozorišna predstava u Mostaru, tako da je ovaj objekat postao zabilježen kao značajan kulturni centar za Mostar, gdje se počela razvijati ta umjetnost, a poznato je da je kasnije toliko bila intenzivna ta pozorišna djelatnost da je Mostar nazvan grad opsjednut pozorištem. Ovaj objekat ovdje, a to je ta pekara, imao je veliku funkciju tokom posljednjeg rata, a ja mislim čak i da je to isto se desilo za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ona je vršila svoju funkciju i tokom rata. Sad se vežemo za jedan detalj. Na ovom objektu nalazi se spomen ploča jednom pekaru koji je tu radio 90. godina, a ime mu je Hajrudin. Mi smo ga zvali Hajro, kraće po mostarski. Vrlo je zanimljivo da je stari most gradio Hajrudin, a da je ovaj pekar posljednji prešao preko starog, posljednji, preko starog mosta. To je jedna koincidencija nevjerovatna. Ali evo, ovi dobri ljudi su napravili spomen ploču upravo želeći da odaju jedno poštovanje njemu s obzirom na njegov rad tokom ovoga rata.